Povodom Dana grada, opštinska delegacija, predstavnici opštinskog odbora Subnora i delegacija Bratske opštine Han Pjesak položile su vence na spomenik knjazu Milošu, a zatim su položeni venci i na spomen obeležje oslobodiocima Aranđelovca. U ime lokalne samouprave venac su položile Nevena Irić, zamenica predsjednika opštine, i Marija Elez, zamenica predsjednika Skupštine opštine Aranđelovac. Prvenstveno da čestitam svim našim Aranđelovčanima današnji dan grada, 26. juli, i želim im prvenstveno puno zdravlja, a sve ostalo će doći. Kao i svake godine, polažemo vence na dva simbolična mesta, ovde danas zamenica predsjednika opštine i ja, a malo pre predsjednik opštine i predsjednik skupštine zajedno sa bratskom opštinom Han Pjesak u takozvanom dnu grada, spomeniku Milošu Obrenoviću. Nastavljamo sa svečanom akademijom u 13 časova u dvorani Park. Posle toga imamo koncerte narodne muzike, kao što sam već u jednoj najavi i rekla. Uživajte danas, uživajte svaki dan, a posebno danas u ovom našem prazniku. Mi ćemo se truditi da radimo kao i do sada. Imali smo skoro u subotu, imali smo tu jednu divnu svečanost, dodelu nagrada mladima, učenicima i profesorima, i ponosni smo na naše naraštaje, na našu decu. Kažem, radit ćemo uvek više, bolje, to ćemo pokušavati, to jest. Tako da zajedno sa svima i da slavimo što više i rođendana i lepih stvari.